Okupili smo se danas da skrenemo pažnju svima i javnosti, a i političkim elitama na alarmantno stanje građanskog društva u BiH. Evo se hapsi, jel? Policija vas udaljava... Mogu samo uzeti dokumente svoje više, pošto nema dokumente. Nije. Mogu uzeti samo dokumente, treba idem u ulicu. Vidim, ulazi. Hajde, dalje. A kudi vodite? Imate li kakvu poruku za javnost? Vidite li gdje živimo? Što ovo pokazuje? Da smo veoma demokratsko društvo. To je kidnapovanje, halo? Sačka malo. Čuješ? Sačka ima još. Gdje nas vodite? Vodite. Gdje ćete s njima? Snimaj to. Na jedan mirni, najavljeni javni protest povodom svih ovih dešavanja u zadnjih deceniju i pol što se dešava sa ovom državom koju predstavljaju ovakvi političari i svi oni ostali koji su tu na vlasti, da dakle, građani nemaju pravo da napravi protest i da građani nemaju pravo da izađu, da javno kažu svoje mišljenje, svoje riječi. Ovo je nevjerovatno.